Novac državnog preduzeća Kolubara već godinama se izvlači na račune privatnika. Insajder otkriva da je najveća zloupotreba organizovana preko zakupa pomoćne mehanizacije i preko preprodaje kolubarskog uglja. Spisak onih u čije džepove se novac preliva je dugačak i na njemu se nalaze brojni privatnici, ali i političari. Dokazi i imena svih koji u tome učestvuju biće prikazani u serijalu koji počinje u ponedeljak. I pored toga što Kolubara upravo zbog ovih zloupotreba beleži gubitke iz firme, se istovremeno ogroman novac donira bez ikakvog kriterijuma. U poslednjih nekoliko godina izdvojeno je na razna sponzorstva i donacije više od pola milijarde dinara i stotine tona uglja. Može se i tim sredstvima bolje upravljati. Nominalno Kolubara jeste veliki donator, ali prosto, kažem, Kolubara je sva igra velikih brojeva i ako pogledate koliko donira, to je ogromna suma. Ako pogledate koliki je to deo od prihoda, verovatno je među nižim od javnog sektora u Republici Srbiji. Novac je, na primjer, dobilo desničarsko udruženje Dveri, kojima je 2008. godine uplaćeno 4,2 miliona dinara. Finansirana je izgradnja parohijskog doma u Lazarevcu, jedan od radnika Kolubare dobija 1000 evra kako bi posetio Hristov grob u Vitlajemu, a ovo državno preduzeće platilo je i 2,3 miliona dinara duga za struju manastiru Sopoćani. Kolubara je u više navrata izdvajala i po nekoliko stotina hiljada dinara za finansiranja priprema za domaće i evropske turnire u Bridžu, 100 hiljada dinara otišlo je kompaniji Misiju za izbor za mis, a 150 hiljada dinara plaćeno je za kupovinu automatske puške za gađanje glinenih golubova u mesnoj zajednici Baroševac u okolini Lazarevca. Mislim da nije zloupotreba. Mislim da Kolubara treba da bude pokretač održivog razvoja i da bude poznata ne samo po tome što će indirektno biti veza kroz cenu računa elektroenergije, već treba da pomaže i razvoj sporta i razvoj kulture i prosvete i svega što na kraju krajeva tradicije. U 4 epizode Insajdera vidjet ćete sve zloupotrebe u ovom državnom preduzeću, a serijal je pripremila nova redakcija Insajdera proširena sa 5 novinara.